Uvaženi gledaoci, dobar dan, pratite Centralni dnevnik. Na početku, vijesti dana. Dok Institut za javno zdravlje i ministarstvo pozivaju na vakcinaciju djece protiv morbila ili će preduzeti mjere, u udruženju roditelji smatraju da se time postiže kontraefekat. Advokat objašnjava da se zbog zaštite zdravlja mogu ograničiti određena ljudska prava i slobode. Svaki put kada god smo sa njima o tome razgovarali, smo im na to ukazali da je zakonima obrazovnim u ovoj državi osnovno obrazovanje obavezno. Ove izmjene ne bi bile suprotne ustavu, dakle, ali pod uslovom da njih prati jedno obrazloženje sa razlozima koji će upućivati da je jedna takva mjera neophodna. Građani skeptični povodom ograničavanja marži na prehrambene i higijenske proizvode. Ekonomski analitičari pitaju zašto jeftinije samo u marketima. I na kraju krajeva zašto vlada ne pođe u sebe? Kada bi smanjila troškove države, bili bi manje porezi, bili bi manje cijene. Samo jedne šarene laži, a narod samo sve gore živi, posebno ovaj sloj penzionera koji ne može da priušti ni za obične namirnice, a ne recimo za lijekove. Izvolite, dobrodošli ste. Opština Bar će već danas poslati urgencije ka Monteputu i resornom ministarstvu da se odmah pristupi rješavanju problema Crmničana, obećao predsjednik Dušan Rajičević nakon sastanka sa mještanima koji traže besplatan prolaz kroz Sozinu. Odradili smo jedan konstruktivni razgovor. Drago mi je da smo se ipak usaglasili o tome da adrese na kojima se odlučuje o ovom pitanju se ne nalaze u Baru. Visoki predstavnik EU za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borrell traži od država članica da razmotre sankcionisanje pojedinih ministara u izraelskoj vladi zbog poruka mržnje prema Palestincima. Neki izraelski ministri upućuju neprihvatljive poruke mržnje prema Palestincima. Sjutra pretežno sunčano. Dok Institut za javno zdravlje i ministarstvo apeluju na vakcinaciju djece protiv morbila ili će preduzeti mjere, u udruženju roditelji smatraju da će tako proizvesti kontraefekat. Advokat Veselin Radulović pojašnjava da je zaštita zdravlja jedan od legitimnih ciljeva zbog kojih se mogu ograničiti određena ljudska prava pa i slobode. Građani, uglavnom mišljenja, nema drugog načina da se poveća broj vakcinisane djece. Jelena Krivokapić. Školska godina koja kuca na vrata i sve manji obuhvat imunizacije djece MMR vakcinom razlozi su zbog kojih je Institut za javno zdravlje Ministarstvu zdravlja predložio da se nevakcinisanoj djeci ograniči boravak u školama i vrtićima ili da se uvedu privremene mjere u opštinama gdje je prijavljena epidemija malih boginja. To je sve dakle dodatni rizik sa predstojećom dakle polaskom u školu da dođe do masovnijeg oboljevanja i iz tog razloga se Institut za javno zdravlje odlučio, odnosno to je već bila i preporuka i ranije, da se s pomoć Ministarstva zdravlja izdaje privremena naredba za svu onu djecu koja nisu uredno vakcinisana u odnosu na kalendar imunizacije MMR vakcinom, onemogući boravak u preškolskim i školskim ustanovama dok se ne vakcinišu. Osobe koje nisu primile ni jednu dozu vakcine, dakle uzrastu od 1 do 6 godina je preko 16.000 djece, 8.900 osnovaca, 2.500 srednjoškolaca i adolescenata, nešto preko 5.000. U udruženju roditelja podsjećaju da je sa adrese instituta ovaj prijedlog upućivan i ranije, no da je isti odbijen. I svaki put kada god smo sa njima o tome razgovarali, smo im na to ukazali da je zakonima obrazovnim u ovoj državi osnovno obrazovanje obavezno i ustavom, tako da je to i pravo generalno na obrazovanje, tako da je to nešto o čemu mora da se vodi računa. Primjena pomenutih mjera podrazumijevala bi i izmjene zakona, a struka kaže da je zaštita zdravlja jedan od legitimnih ciljeva zbog kojih se mogu ograničiti određena ljudska prava pa i slobode. U tom smislu ove izmjene ne bi bile suprotne ustavu, dakle, ali pod uslovom da njih prati jedno obrazloženje sa razlozima koji će upućivati da je jedna takva mjera neophodna da bi se zaštitio taj legitimni cilj, dakle zdravlje ljudi. Moje mišljenje je da treba voditi računa, tome treba svakako pristupiti ozbiljno, treba voditi računa i usklađenosti sa drugim propisima jer znamo da je
osnovno obrazovanje u Crnoj Gori obavezno i u tom dijelu bi se moralo voditi računa kako bi se obezbijedio taj proces, kontinuiran proces obrazovanja prema onoj djeci kojima bi eventualno bio uskraćen boravak u školama. Sem spornog prijedloga, udruženju roditelji dovode u pitanje i način komunikacije instituta sa roditeljima, pa smatraju da nanosi više štete nego koristi. Upravo se to i desilo juče kada su objavili mediji tu informaciju, jer su zaista negativni komentari roditelja bili izuzetno izraženi. I ono što su negdje što se može zaključiti kada ih i pročitate, vidite da u stvari tim nekim takvim represivnim mjerama kao da se stvara dodatni zid i da se u stvari pravi nekako i dodatni problem između roditelja koji treba da donesu takvu odluku i onih koji su predstavnici zdravstvenih vlasti, tako da kažem. Šta misle o potencijalnim mjerama zdravstvenih vlasti, pitali smo i građane. To je ispravno. Ja sam doktore poslušala, vakcinisala. Svaki roditelj ima pravo da odluči da li da im se ograniči ili ne. Vidim kao pametnu reakciju, nema druge kod nas. Ne znam ako je roditeljima u interesu da im djeca obole. Mislim da je u pravu, tako bi trebalo, jer bez vakcine ne bi trebalo da se cirkuliše dalje. To je vrlo na teško pitanje. Na teško pitanje čeka se odgovor Ministarstva zdravlja, koje se umeđu vremenu oglasilo i pozvalo roditelje da vakcinišu djecu protiv malih boginja i tako da prinesu kolektivnom imunitetu, jer će suprotno morati da donesu restriktivne mjere. Školska godina prema rasporedu počinje u ponedjeljak 2. septembra, a za sada je epidemija malih boginja zvanično proglašena u Podgorici i Budvi. Muškarac iz Bijelog Polja podlegao je povredama koje je zadobio kada je aktivirao bombu u mjestu Godjevo. Tom prilikom povrijeđena je i žena koja je van životne opasnosti. Do nesreće je došlo jutros oko 9 sati. Bijelopoljac je aktivirao bombu u blizini svoje kuće, a od eksplozije zadobio teške povrede od kojih je preminuo. Umjesto ograničavanja marži na cijene u marketima, vlada je trebalo da kreira mjeru koja će pomoći penzionerima, nezaposlenima i onima sa nižim primanjima, kaže za Novu ekonomski analitičar Novak Svrkota. Postavlja i pitanje zašto ovim programom nisu obuhvaćene i telekomunikacione usluge, apoteke i drugi, ali i poručuje da bi vlada, kao primjer, trebalo da krene od sebe i smanji troškove državne uprave. Građani skeptični povodom novog pojeftinjenja. Danica Bogdanović. Svaki pad cijena, pa i minimalan, značit će građanima, pogotovo onima sa najnižim primanjima, kaže ekonomski analitičar Novak Svrkota. Nije pak siguran koliko su prethodne odluke vlade o ograničavanju marži imale realnog efekta, stoga je mišljenja da je program sada trebalo fokusirati na ranjive kategorije. Bilo bi dobro da neko izračuna koliko je ta neka prosječna potrošačka korpa što se tiče prehrambenih proizvoda i onoga što kupujemo u marketima prije i za vrijeme tih akcija, da vidimo koliko je ta ušteda. Ja mislim da preko par desetina eura nije, da tih par desetina eura ne znači onima koji imaju bolja primanja ništa, a da bi to trebalo ipak fokusirati na ljude koji imaju niža primanja i koji su nezaposleni ili penzionere sa 450 eura, dati njima neke bonove u vrijednosti 100 eura da mogu da kupe, kao što postoje food stamps u Sjedinjenim Državama i slični neki programi. Svrkota postavlja i pitanje zašto samo marketi. Gdje su telekomunikacijone usluge? Tu postoji oligopol. Gdje su apoteke? Zašto Montefarm ne spuštuje cijene ako već ne mogu ovi, zavisi od ovih velikih dobavljača? Znači, je li realno da su lijekovi tu, eto da navedem, Trebinje koje je 100 km odavde, duplo ili više, pojedini duplo ili više jeftiniji nego u Crnoj Gori? Znači, to su isto značajni izdaci, pogotovo za te starije populacije. I na kraju krajeva, zašto vlada ne pođe u sebe? Kada bi smanjila troškove države, bili bi manji porezi, bili bi manje cijene. Na pitanje je li odluka populistička, krojena za dobijanje političkih poena u susret izborima u glavnom gradu i dvije opštine na Primorju, Svrkota kaže da sama pozadina nije toliko bitna za građane, nego hoće li im donijeti nešto pozitivno. Ja kao veliki lanac mogu otvoriti kompaniju u Srbiji ili bilo kojoj drugoj zemlji za 100 eura, odakle uvozim i preko te kompanije uvesti sa značajno većim cijenima nego što bi to radili klasični dobavljači, tako da marže na to mogu da ne dovedu do pada cijena. Pitali smo i građane Podgorice, smatraju li da će smanjenje cijena u marketima biti osjetno? Pa ne značajno, ali
ali donekle će pomoći, naravno, mislim, svaka pomoć je dobrodošla. Iskreno, voljela bih da se snize malo cijene jer su plate i dalje loše, a cijene nenormalno rastu i to je onda baš užasno. Ove cijene divljaju svakog dana, sve je situacija gora, tako da ja ne vjerujem da će se išta bolje poboljšati, niti vjerujem ovoj vladi. Samo jedne šarene laži, a narod samo sve gore živi, posebno ovaj sloj penzionera koji ne može da priušti ni za obične namirnice, a ne recimo za lijekove. Premijer Spajić juče je poručio da žure sa ograničenjem cijena prije povećanja plata u oktobru, da trgovci ne bi, kako je rekao, pojeli benefite programa Evropa Sad 2. Meni je simptomatično na njegove izjave rekao da većina građana ne može da priušti ljetovanje u Saint-Tropezu. On me zvuči kao Bill Gates, nema pojma kakve su cijene u marketima. Znači, većina građana ne može da priušti ljetovanje na našem primorju, a ne da razmišlja o Saint-Tropezu. Privredna komora saopštila je da nisu konsultovani kada je u pitanju ograničavanje marži, navodeći kako smatraju da bi takva ili slična rješenja bila kvalitetnija kada bi se akcije koordinisale sa privredom, jer ovakve politike tvrde štetu mogu nanijeti ne samo trgovcima, već i privrednicima u čitavom lancu snabdijevanja. A o obezbjeđivanju zimnice za penzionere, Ministarstvo socijalnog staranja, brige o porodici i demografiji obavit će iduće sedmice sastanak sa predstavnicima Ministarstva poljoprivrede. Ministar socijalnog staranja Damir Gutić naveo da je cilj državne politike da obezbjedi pristojan način staranja o populaciji penzionera, te da se ovakvim i sličnim akcijama žele ublažiti posljedice krize nastale skokom cijena osnovnih životnih namirnica. Nakon više protesta ispred tunela Sozina, Crmničani su danas nezadovoljstvo iskazali ispred opštine Bar. Nakon sastanka sa predsjednikom Dušanom Rajičevićem, postignut je dogovor u kome će opština dati vjetar u leđa zahtjevima Crmničana. Tako će danas biti poslata urgencija ka Monteputu i resornom ministarstvu da odmah pristupe rješavanju problema mještana. Šta je prethodilo dogovoru, gledamo u prilogu Željke Mirković. Nakon 7 protesta koji su Crmničani organizovali ispred tunela Sozina, tražeći da im vožnja kroz tunel bude besplatna, danas su se uputili ispred opštine Bar. Tamo ih je dočekao prvi čovjek opštine Dušan Rajčević. A ja vas pozivam u kuću da dođete, a vi me pozivate na ulicu. Koga preko kurira nas pozivate? Ovdje? Pa ja sam izašao ovdje, ali vi ste imali preče rabot. Izvolite, dobrodošli ste. Hvala. 5 predstavnika Crmničana pošlo je na sastanak. Sastanak je poslije izvjesnog vremena napustio Aleksandar Plamenac, koji je rekao da dogovora nema i da se nastavlja blokada Sozine. Nažalost, evo, sastanak je trajao, ne znam, skoro sat vremena, mi ništa novo nismo čuli, nikakav predlog, oni nisu imali ništa na stolu. Ipak, takvo mišljenje nisu imali oni koji su ostali do kraja sastanka. Odradili smo jedan konstruktivni razgovor i kvalitetan i ima konkretno da će od strane opštine se upute hitno urgencije prema Monteputu i ministarstvu saobraćaja sa već u predviđenim terminima problematike za mještane Crmnice da se to riješi, a svakako ćemo i mi koordinisati kao grupa građana, mjesna zajednica i predstavnici opštine u daljim sastancima. Drago mi je da smo se ipak usaglasili o tome da adrese na kojima se odlučuje o ovom pitanju se ne nalaze u Baru i da institucija opštine Bar će pružiti punu podršku mještanima Crmice u njihovoj borbi za ostvarivanje prava da se omogući slobodno kretanje u obimu koliko gotovo bude bilo moguće. To je ujedno povuklo i pitanjem da li će se nastaviti blokade tunela Sozina. Protest za nedjelju je najavljen od 10 do 12 časova, ali razmislit ćemo. Vaš kolega koji je bio na sastanku nije tako rekao? Razmislit ćemo, za to ćemo sve zajedno dogovoriti i konsultovati se. Za to ne možemo da danemo ništa konkretno. Konkretno je to da je opština uplatila 50.000 eura subvencija, a najavili su još toliko. Ukoliko se postigne dogovor i slobodan prolaz kroz tunel, sredstva će biti preusmjerena na infrastrukturne projekte u Crmnici. Vjerujem da dogovor može da se postigne ukoliko imamo stepen razumijevanja kao što smo ga imali danas na ovom sastanku. Posjetimo, Crmničani traže besplatan prolaz kroz tunel Sozina kao i radna mjesta u Monteputu. Tokom ljetnje turističke sezone Uprava za inspekcijske poslove po osnovu prekršajnih naloga prihotovala je nešto preko 3 miliona eura, saopštila je na konferenciji za medije direktorica uprave Ana Vujošević.
Kaže i da se po istom osnovu u državnu kasu od početka godine slilo skoro 6 miliona eura. Vujošević je komentarisala izmjene zakona o inspekcijskom nadzoru koje su sutra na dnevnom redu parlamenta. U 6 crnogorskih opština tokom turističke sezone na terenu je bilo angažovano 70 inspektora iz različitih oblasti, kazala je direktorica Uprave za inspekcijske poslove Ana Vujošević. Tokom tog perioda izrečeno je skoro 7000 prekršajnih naloga, pa ni prihodi prema njenim riječima nijesu zanemarljivi. Rekordnih 8128 inspekcijskih nadzora, da zabilježe ukupan broj nepravilnosti od 5302, zatim da ukažu u 1110 slučajeva, da izreknu prekršajnih naloga 6731 u iznosu od 3.167.624 eura. Nije su zanemarljivi ni prihodi u prvih 8 mjeseci ove godine. Prema riječi Vujošević, po osnovu prekršajnih naloga, prihodovano je skoro 6 miliona eura. Pored primorskih opština, kontrolom su obuhvaćene i sjeverne opštine, ali i rafting centri. Pomoćnik direktorice Darko Rašović kazao je da su se naročito posvetili sektoru zaštite životne sredine, bezbjednosti i zdravlja ljudi i državnih resursa. Ono što je zabrinjavajuće jeste veliki broj krivičnih prijava, 45 krivičnih prijava, što je za 25% više nego u 2023. godini. Ono gdje je najveći broj krivičnih prijava evidentno, to je u šumarstvu, lovstvu i zaštiti bilja. Tu imamo 27 krivičnih prijava i kod inspekcije za vode 17 krivičnih prijava. Vujošević je komentarisala izmjene zakona o inspekcijskom nadzoru koje je predsjednik Crne Gore Jako Milatović vratio parlamentu na ponovno odlučivanje, a kojima se decentralizuje uprava za inspekcijske poslove. Vujošević se nada da će poslanici imati sluha te da neće usvojiti zakon. Sama činjenica da su zakoni vraćeni znači da oni u načelu nisu bili dobro koncipirani, da imaju određene manjkavosti i da je trebalo pristupiti određenim izmjenama, to je sprovedeno. Provesti prije svega javnu raspravu, upoznati stručnu i laičku javnost, dati prostora svim zainteresovanim da daju svoje stručno mišljenje. Važno je bilo zatražiti i mišljenje Evropske komisije, a također i uskladiti izmjene sa Zakonom o krivičnom postupku te Zakonom o prekršajima, zaključila je Vujošević. Lista za bolju Podgoricu Jako Milatović predala je izbornoj komisiji glavnog grada potpise podrške u susret prijevremenim lokalnim izborima 29. septembra. Listu koju čine Pokret za Podgoricu, Građanski pokret URA i Pokret za promjene predvodi i funkcioner URA i zamjenik gradonačelnice Luka Rakčević. Nosilac liste za bolju Podgoricu Jakov Milatović, Luka Rakčević, kazao je da vjeruje da će ova lista biti najkvalitetnija na izborima koji nas očekuju. Na toj listi se nalazi preko 40% žena, nalaze se ljudi različitih profesija, ima ekonomista, pravnika, politikologa, radnika, socijalnih radnika, psihologa i svih drugih ljudi koji zaista u svojim branšama ostvaruju nevjerovatne rezultate i vjerujem da će i nakon izbora 29. septembra ti ljudi svojim znanjem i svojom ljubavlju prema ovom gradu moći mnogo da pomognu da ovaj grad nastavi jednim mnogo intenzivnijim razvojem i da zaista ostvarimo ta očekivanja koje građani imaju. Rakčević ne smatra da će građane uniti to što lista nosi ime predsjednika države Jakova Milatovića. Znate da smo mi gospodina Milatovića snažno podržali u kampanji za predsjedničke izbore. Znate da sam ja govorio na njegovom predizbornom skupu nakon drugog kruga predsjedničkih izbora, tako da zaista postoji jedna jako lijepa saradnja, jedno međusobno uvažavanje, jedno veliko povjerenje koje je izgrađeno mnogo prije ovih procesa koji su započeli u Podgorici, tako da je ovo jedna jako dobra i prirodna koalicija za razliku od pojedinih koalicija koje ćemo imati sa naše suprotne strane. Na pitanje da li će sarađivati sa Demokratskom partijom socijalista, Rakčević nije direktno odgovorio. Ja zaista više ne želim da nas bilo ko plaši Demokratskom partijom socijalista. Mi smo Demokratsku partiju socijalista pobijedili na svim izbornim ciklusima u zadnjih 4 godine, tako da što se tiče DPS-a vidjet ćemo koji će procenti biti na izborima 29. septembra. Ja nisam toliki optimista da će DPS imati iole ozbiljniji izborni rezultat, tako da zaista bih tu matematiku ostavio za neku samu završnicu kampanje kada budemo imali više podataka. Nije odgovorio ni da li će poslije izbora u koaliciju sa Pokretom Evropa Sad
dodajući da će sačekati da vidi njihov program. I to bih pitanje ostavio za period same predizborne kampanje. Vidit ćemo šta će uopšte biti predizborni program Pokreta Evropa Sad. Mi znamo što su bile zamjerke prema toj organizaciji, znamo što su bili propusti zbog kojih smatramo da je grad propustio brojne šanse da se razvije još brže, da pokrenemo neke kapitalne projekte koje nažalost nismo pokrenuli na vrijeme, tako da vidjet ćemo tokom kampanje šta će to biti predizborni program jednog nosioca koji zaista ne poznaje ovaj grad. Kandidati za odbornike Anika Bajić iz Pokreta za promjene i Balša Špadijer iz Pokreta za Podgoricu istekli su da je u pitanju lista profesionalaca koji su spremni da rade za glavni grad. Našu listu čine izuzetni ljudi koji će svojim znanjem, radom i trudom dati Podgorici status kakav zaslužuje. Mislim da i tu generalno nemam nikakvu dilemu da ćemo i sve ono što smo obećali u potpunosti i realizovati. Uvjereni su da će ova izborna lista biti nešto ubjedljivo najkvalitetnije što će građani Podgorice imati na izborima. Mi ćemo biti pobjednička priča 29. septembra. Vidjet ćemo koliko će procenata imati naša politička konkurencija. Bivši predsjednik Demokratske partije socijalista Milo Đukanović prisustvovao je sinoć skupu te stranke u okviru kampanje za predstojeće lokalne izbore u Podgorici. On je, kako se vidi na snimku objavljenom na Facebook nalogu DPS-a, govorio na skupu te partije u jednom podgoričkom hotelu. DPS je na Facebooku naveo da je to bio sastanak partijske mreže u Podgorici i zvanični početak kampanje i riječju i dijelom dr. Nermin Avdić. Srbiji su sada naučnici najpotrebniji, profesori i ljudi koji sve znaju o rudarenju i uticaju na životnu sredinu. Upravo ti ljudi pozvani su na sastanak Jadar na dlanu, ali niko nije mogao da ih čuje jer su mediji morali da napuste sastanak nakon obraćanja predsjednika Vučića. Prilog kolega iz N1 Srbija. Ovako izgleda kada je Jadar na dlanu. A ovako izgleda Jadar u šaci. Susret državnog vrha sa naučnom zajednicom o iskopavanju litijuma nije bio dostupan za medije, pa tako ni za građane. Niko nije mogao da čuje profesore i dekane Fakulteta prirodnih nauka. Slušali smo samo lekciju koju im je održao predsjednik države. Moram da priznam da ne razumem stav pojedinih ljudi koje država plaća i 5, i 10, i 20, i 30 i više godina, a koji na poziv države su u stanju da kažu, pa dobro, nisam zainteresovan baš sada, nije baš prilika, nije baš trenutak. Ne daje meni platu predsjednik države, ne daje meni platu ni ministar, ni vlada, meni platu daje ova država i ovo društvo, ako već hoće da razvija hemiju i hemijsku nauku. Kada me moja država pozove i potrebna je bilo kakva pomoć, moje znanje, moje fizičke sile, informacije koje imam, ja sam uvijek svoje države, ne samo Rio Tinta, spreman da pomognem. Država zove naučnike posle vraćanja projekta Jadar i Rio Tinta u Srbiju u julu ove godine, ali i nakon masovnih protesta građana koji poručuju rudnika neće biti. Ono što od vas tražimo to je da se niko ne sakriva, nego da ljudi izađu i kažu šta misle. Šta je ono što znaju i da to potkrepe činjenicama. To je pitanje građanske hrabrosti. Pre 15-20 dana ste imali kvalifikaciju neistomišljenika kao, citiram, raspale bande od strane ljudi koji rukovode određenim strankama u ovoj zemlji. Ne mislim da je to dobro, konkretno predsjednika Srpske napredne stranke. Dakle, ne mislim da je to dobra podloga za dijalog. Ja iznosim svoje mišljenje kao geohemičar, kao profesor industrijske hemije i kao profesor hemije životne sredine. Tvrdim da projekat sa Rio Tinto mora da se prekine. Ukoliko se to ne uradi, napravit će se velika šteta državi Srbije. Međutim, predsjednik Srbije ne odustaje, kako kaže, od razvoja i novca, pa je naučnu zajednicu upozorio i na interes. Interes je svakog od vas i svakog od nas je da nastavimo sa reindustrializacijom Srbije, da imamo više novca, da Srbija bude naprednija, uspešnija, da ljudi budu bogatiji. Mi bez litijuma možemo, ali bez vode ne možemo. I ako uništimo taj značajni resurs, mi smo napravili veliku štetu zarad male koristi. Ne vidim zbog čega, pre svega televizija sa nacionalnom frekvencijom, a pre svega prva među njima, ona koja je javni servis, o ovom pitanju koje složit ćete se bitno u Srbiji danas, nije do sada organizovala ne jedan okrugli sto i jedan razgovor.
I dok su građani na ulici, a predsjednik vodi razgovore iza zatvorenih vrata, sasvim slučajno, baš u toku njegovog predavanja akademskoj zajednici, osnovan je i anonimni pokret Kopaćemo, čiji je osnovni cilj, kako piše u prvom saopštenju, borba za rudnik jadarita, modernu i ekonomski prosperitetnu Srbiju. Žaklina Tatalović, N1, Beograd. Međunarodna scena. Josep Borrell traži sankcije protiv izraelskih ministara zbog poruka mržnje prema Palestincima. Na zapadnoj obali ubijeno 5 terorista koji su se skrivali u džamiji. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borrell najavio je u Briselu da će od država članica zatražiti da razmotre sankcionisanje pojedinih ministara u izraelskoj vladi zbog poruka mržnje koje upućuju Palestincima. Nije naveo na koje izraelske ministre misli, ali je kazao da su pozivi izraelskog ministra spoljnih poslova da se protiraju ljudi sa zapadne obale manje ili više isti kao i ono što Izrael radi u Gazi. Neki izraelski ministri upućuju neprihvatljive poruke mržnje prema Palestincima i predlažu stvari koje su očito protivne međunarodnom pravu i koje su podsticaj da se počine ratni zločini. Za odluku o sankcijama potrebna je saglasnost svih država članica, stoga je malo vjerovatno da će Boreljova inicijativa uroditi plodom. Neformalni sastanak ministara spoljnih poslova trebalo bi da se održi u Budimpešti, glavnom gradu Mađarske, koje predsjedava Vijećem EU-a. Međutim, zbog mađarskog soliranja na samom početku, Borrell je odlučio da premisti sastanak iz Budimpešte u Brisel. U antiterorističkoj operaciji u nekoliko gradova i izbjegličkih kampova na sjeveru okupirane zapadne obale, izraelska vojska ubila 5 terorista koji su se skrivali u džamiji. Među poginulima i Muhamed Džaber, poznat kao Abu Šuđa, za koga su palestinski mediji ranije pisali da je bio komandant lokalnog krila palestinskog islamskog džihada u izbjegličkom kampu Nur Šams u Tulkaremu. Izraelska vojska je juče saopštila da je eliminisala 9 palestinskih boraca nakon što je tokom noći pokrenula akciju na Dženin, Tulkarem, Tubas i na izbjegličke kampove. Najmanje jedna osoba poginula je, a dvije su ranjene ukrajinskim napadima u oblasti Belgorod koja se graniči sa Ukrajinom, izjavio je guverner Vjačeslav Glatkov. On je na Telegramu napisao da je grad Čebekino bio na meti ukrajinskih snaga i dodao da je dvoje povrijeđenih civila hospitalizovano. Rusko ministarstvo odbrane je saopštilo da je tokom noći oborilo dron iznad Belgorodske oblasti. Dvije bespilotne letjelice su oborene iznad Brjanske oblasti, također na granici sa Ukrajinom, a još 3 su neutralisane nad Krimom, saopštilo je ministarstvo na Telegramu. A ukrajinska protivvazdušna odbrana oborila je više od 10 ruskih dronova iznad Kijeva rano jutros u trećem velikom napadu na ukrajinsku prijestolnicu u 4 dana, saopštila je gradska uprava. Ponovo domaće teme. Nevladine udruženje Biciklo.me će organizovati večeras jubilarnu 80. grupnu vožnju biciklama ulicama Podgorice. Prvu vožnju ove vrste Biciklome je organizovalo prije više od 10 godina i nastavilo sa tom praksom do danas. Ova organizacija na taj način zagovara gradnju biciklističke infrastrukture i afirmiše korištenje bicikla kao alternativnog prevoza, ali i poštovanje saobraćajnih propisa. Na taj način istovremeno podstiče i zdrave i ekološkoj državi primjerene stilove života. Početak grupne vožnje zakazan je za 20 sati sa Trga Nezavisnosti. O sportu će kolega Milutin Grgur. Milutine, počele paraolimpijske igre. Kad nastupaju naši? Da, Milice, Pariz prigrlio paraolimpijce, a naše ćemo da pratimo od 1. septembra. Još jednom je ovog ljeta Pariz centar sportskog svijeta. Sjajno je sve bilo na otvaranju 17. ljetnih paraolimpijskih igara. Crnogorsku delegaciju na trgu Concord predvodili stjegonoše Marija Rajković i Luka Bakić. Igre je pred blizu 60.000 gledalaca na čuvenom trgu Concord otvorio francuski predsjednik Emmanuel Macron, a prvi čovjek Međunarodnog paraolimpijskog komiteta Andrew Persons poželio sreću svima, naglasivši važnost i posebnost paraolimpijskog pokreta. Plamen je kolektivno upalilo 5 odabranih i lebdjeće nad Pariškim centrom do 8. septembra. U gradu svjetlosti vidjet ćemo 4400 sportistkinja i sportista iz 186 zemalja koji će se nadmetati u 22 discipline.
Crnogorsku zastavu na defileu nosili su atletičarka Maja Rajković i stonoteniser Luka Bakić. Uz njih u našem timu su Filip Radović, bronzani na igrama u Tokiju, također stonoteniser, te strijelac Milan Đinović, koji će prvi iz crnogorske delegacije na borilište 1. septembra u disciplini vazdušna puška. Kao što znate, na olimpijskom turniru uvijek je konkurencija najjača. Radi se o miks disciplini gdje nastupaju muškarci i žene. 20 strelaca je došlo da uzme medalju. Ja ću reći da i naš Milan Đinović je debitant, ali sa opasnim namjerama. Imamo sve učesnike novog formata fudbalske lige šampiona za sezonu 2024-25. Prošle noći u elitu se plasirali Dinamo Zagreb, Crvena zvezda, Lille i Slovan Bratislava po prvi put. Žrijeb u Monaku upravo u toku. Večeras pada i odluka ko će sve igrati u Ligi Evrope i konferencijskoj ligi. U revanšima play-offa za Ligu šampiona prošle noći Karabag Dinamo Zagreb 0-2, Crvena zvezda Bodoglimt 2-0, Slavija Prag Lille 2-1, Slovan Bratislava Mitiland 3-2. Veliki uspjeh Beograđana i Zagrebčana koji će nastupom u reformisanom elitnom takmičenju i rekordno popuniti klubsku kasu. Nekadašnjeg prvaka Evrope do trijumfa su vodili strijelci Nova Ilija, Brazilac Duarte i kapiten Spajić. Dinamo se nakon kratke pauze vratio u Ligu šampiona s ukupnih 5-0 protiv azerbejdžanskog prvaka, u čijem sastavu zbog povreda nije bilo naših Jankovića i Vešovića. Vešović je istina bio na klupi. Strijelci za modre u Baku, povratnik Marko Pjaca i Brazilac Silva, koji je nakon šuta Sučića pogodio vlastiti gol. U konferencijskoj ligi Partizan eliminisan od Genta, 2-1 za belgijski tim, večeras 8 ekipa iz regiona na sceni. S pažnjom pratimo zbivanja na posljednjem teniskom Grand Slam turniru ove sezone. Evo raporta iz New Yorka. Novak Đoković u treću rundu US Opena plasirao se nakon što mu je sunarodnik Đere predao meč zbog povrede. U prva dva seta velika borba i 6-4, 6-4 za Đokovića, koji je u trećem imao 2-0, ali rival nije mogao dalje. Norvežanin Kasper Ruud Francuzu Monfisu prepustio je samo set treći, dobio je dvoboj 6-4, 6-2, 2-6, 7-6. Rus Rubljov morao je dobro da se pomuči da bi savladao malo poznatog Rinderkneha iz Francuske, koji je poveo 2-0, Rubljov silovito uzvratio sa 6-1, 6-2, 6-2 i 3-2, prošao dalje. Takvih problema nije imao Njemac Zverev, njegov rival iz Francuske, Miller, nije mogao ni do seta. 6-4, 7-6, 6-1 za Zvereva. U konkurenciji dama bez puno drame, bjeloruskinja Zabaljenka glatko i lako sa Italijankom Broncetti 6-3, 6-1. Kineskinja Zheng izgubila prvi set od Ruskinje Andrejeve 6-7, pa rutinski osvojila naredna 2, 6-1, 6-2. Amerikanka Goff 2-0 protiv veteranke iz Njemačke Marije 6-4, 6-0. O sportu u centralnom dnevniku to je sve za večeras. Milice, izvoli. Hvala Miki. Vijesti danas za kraj još jednom. Dok Institut za javno zdravlje i ministarstvo pozivaju na vakcinaciju djece protiv morbila ili će preduzeti mjere, u udruženju roditelji smatraju da se time postiže kontraefekat. Advokat objašnjava da se zbog zaštite zdravlja mogu ograničiti određena ljudska prava i slobode. Građani skeptični povodom ograničavanja marži na prehrambene i higijenske proizvode. Ekonomski analitičari pitaju zašto jeftinije samo u marketima. Izvolite, dobrodošli ste. Opština Bar će već danas poslati urgencije ka Monteputu i resornom ministarstvu da se odmah pristupi rješavanju problema Crmničana, obećao predsjednik Dušan Rajčević nakon sastanka sa mještanima koji traže besplatan prolaz kroz Sozinu. Visoki predstavnik EU za spoljnu politiku i bezbjednost Josep Borrell traži od država članica da razmotre sankcionisanje pojedinih ministara u izraelskoj vladi zbog poruka mržnje prema Palestincima. Sjutra pretežno sunčano. To je sve u centralnom dnevniku. Hvala vam na pažnji i pozdrav. Do gledanja.